da ću povjerenu dužnost obavljati savjesno, pridržavati se Ustava i zakona Bosne i Hercegovine, pridržavati se Ustava i zakona Bosne i Hercegovine, Federacije Bosne i Hercegovine i kantona Sarajevo, Federacije Bosne i Hercegovine i kantona Sarajevo, zalagati se za ljudska prava i slobode, zalagati se za ljudska prava i slobode, i da ću u svim prilikama štititi interese Bosne i Hercegovine, i da ću u svim prilikama štititi interese Bosne i Hercegovine, Federacije Bosne i Hercegovine i kantona Sarajevo, Federacije Bosne i Hercegovine i kantona Sarajevo, i ravnopravnost naroda i građana koji u njima žive, i ravnopravnost naroda i građana koji u njima žive. Čestitam.